Direktorka srednje stručne škole Marija Ćirić i profesorka engleskog jezika Nataša Aleksić učestvovale su na treningu u Holandiji u okviru Erasmus Plus projekta pod nazivom Učešće i uticaj sljedeći nivo. Koordinator projekta je organizacija iz Holandije. Učestvovale su organizacije, uglavnom nevladine organizacije, mi smo bili jedina škola iz 13 zemalja i preko 40 učesnika ukupno. I mogu da kažem da je ovo prvi korak, prva aktivnost u nizu aktivnosti koje se planiraju. Cilj treninga je razmena iskustava, a naročito i dobrih praksi na temu inkluzije i aktivno uključivanje mladih u projekte, a naročito onih mladih koji imaju smanjene mogućnosti, kao i neki problem bilo fizičke ili intelektualne prirode. Također uključivanje mladih koji dolaze iz ruralnih mesta koji su slabijeg socijalno-ekonomskog stanja. Naši utisci su izuzetni. Marija Ćirić i Nataša Aleksić predstavile su istoriju Srbije, tradicionalno kolo i pirotske specijalitete. Mi smo imali priliku da svima njima prezentujemo naše kolo, kako se ono igra i na oduševljenje ostalih svi su učestvovali u tome, tako da mislim da je prošlo adekvatno. Predstavili smo im i pirotski proizvod, a to je peglana kobasica, kao i naš kačkavalj, tako da su bili prezadovoljni, probali, tražili još. I bilo je onako divno. Svakog dana smo imali raznorazne radionice, imali smo prilike da usvojimo nova znanja iz oblasti inkluzije, kako prilagoditi ljudima, mladim osobama koji imaju poteškoće u raznoraznim oblastima, kako ih adaptirati na ove projekte, kako ih uključiti, pružiti im podršku. Srednja stručna škola će biti partner na projektu sljedećih 6 godina. Posle ovog treninga u školi se pripremaju za 2 posete Severnoj Makedoniji i učeničku razmenu sa mladima, učesnicima projekta iz ove zemlje. Potom je planirana još jedna poseta Holandiji gdje će biti predstavljeni rezultati projekta.